mislim da je Herceg Novi ponovo pokazao da zna i da umije da organizuje ovako jedan veličanstven doček nove godine. I baš uživam što ću evo baš sa Herceg Novim i sa građanima Herceg Novog, ali i sa gostima, imam puno gostiju, da dočekam, da raspjevani uđemo u novu godinu. I zaista mi je drago što je ovako jedna fenomenalna atmosfera u Herceg Novom, što su se ljudi zagrijali, što je došao veliki broj turista sa strane. Ja neću ni pevati, ja ću da počnem, a oni će dalje. Sve ono što oni pevaju i što znaju, što vole. Što mi noćas duša plače. Kao što vidite i večeras je Trg Nikole Đurković prepun gostiju. Mogu da se pohvalim da imamo nekih 7 do 10% više gostiju nego prošle godine u ovom periodu, što je za nas svakako jedan sjajan rezultat. Raduje me što sam vidio da ima dosta ljudi sa strane. I to je lijepo. Da najviše dolaze ljudi iz regiona jer su naši u stvari izvođači iz regiona i publika voli tu muziku. Jer je to grad koji pre svega one poštuje, a večera sam osjetio i da me izuzetno i vole. Uvijek je veselo i lijepo, ovdje uvijek lijepo vrijeme, zima je, ali to i treba da bude kraj decembra je. Svim građanima, ono što se kaže, želim prije svega puno zdravlja, sreće i uspjeha i da se gledamo u zdravlju i veselju tokom naredne 2026. godine. I za Novljane i za ostatak svijeta da bude što mirnije, što bolje, što ljepše, što više tolerancije i razumijevanja. I mislim definitivno da se Herceg Novi ponovo vratio i pozicionirao tamo gdje mu je i mjesto, da bude jedna kvalitetna destinacija, ne samo kada je u pitanju ona je naša tradicionalna manifestacija praznik Mimoze. Da se festival Mimoze otvara 13. februara, sa nama će tada biti Goran Karan i Nina Badrić, zatim 14. idemo na Rivijeru, slavimo feštu od ribe i vina, a onda nakon toga program traje do 28. februara kada će koncert od Aca Pejovića zatvoriti festival praznika Mimoze. Nego i doček nove godine što negdje svjedoče i brojni hotelijeri koji su puni u potpunosti ovih prazničkih dana, što je negdje nama i bio cilj.